Srpski centar Bonirig. 36. festival srpskog folklora. Biće održan od 9. do 11. augusta. Glavni sponsor Kia Peter Warren. Na ovogodišnjem festivalu imate šansu da pobedite novi Kia Sportage u vrijednosti od $46.500. Lutrija u prodaji na recepciji kluba i na raffletix.com.au. Srpski centar Bonirig 02 98 23 52 24.